Ukupan broj aktivnih kartica kod građana u Bosni i Hercegovini prošle godine bio je 2.042.280, što je povećanje od 29.061 kartice u odnosu na 2015. godinu, podaci su koje je objavila agencija Anadolia. Naime, prema podacima Centralne banke BiH 2015. godine bilo je 2.013.219 kartica kod građana Bosne i Hercegovine. Usluge kartičnog poslovanja pružale su 24 komercijalne banke u BiH. Riječ je o globalnim brendovima Mastercard, Visa i American Express, dok samo tri banke nude jedinu domaću karticu BankCard. Vrijednost transakcija koje su protekle godine realizovane karticama u zemlji i inostranstvu iznosila je 8.791.381.000 maraka, što je povećanje u odnosu na 2015. godinu, kada je realizovana vrijednost transakcija bila 7.663.585.000 maraka. Od ukupne vrijednosti transakcija realizovanih upotrebom kartica u zemlji i inostranstvu u 2016. godini putem ATM aparata podignuto je gotovine u iznosu od 6.244.340.000 maraka ili 71% vrijednosti, a na POS aparatima je realizovano 2.547.040.000 maraka ili 29% vrijednosti.